Proučavajući hemiju u 7. i 8. razredu, imali ste prilike da upoznate veliki broj hemijskih supstanci. Neke supstance ste upoznali pre proučavanja ovog predmeta, a neke supstance ćete imati prilike da upoznate kasnije. Danas imamo ogroman broj hemijskih supstanci. Neke se koriste u ishrani, neke se koriste u medicini, kozmetici, poljoprivredi, građevinarstvu itd. U 20. veku, a naročito u drugoj polovini 20. veka, proizveden je ogroman broj hemijskih supstanci i zato se s pravom može reći da je 20. vek vek hemije. Danas se u svijetu koristi ogroman broj hemijskih supstanci koje predstavljaju opasnost za živi svijet. Zato se s pravom očekuje da 21. vek bude vek ekologije, odnosno vek zaštite životne sredine. Da bismo živjeli u zdravoj životnoj sredini, potrebno je da svi, pojedinci, društvene organizacije i industrijska postrojenja, preduzmu mere za zaštitu životne sredine. Šta podrazumevaju te mere za zaštitu životne sredine? Pre svega, razumevanje hemijskih procesa u životnoj sredini, zatim smanjenje ispuštanja štetnih i toksičnih materijala, bezbedno i odgovorno ponašanje prema štetnim i toksičnim materijalima i recikliranje otpadnih supstanci. Recimo, važno je napomenuti da se recikliranjem štedi energija i štede se prirodni resursi. Recimo, od reciklirane jedne staklene boce uštedi se energija koja je dovoljna da kompjuter radi 25 minuta. Živimo u vrijeme kada je sve više zagađena prirodna sredina, dakle i vazduh i voda i zemljište. Na koji način se zagađuje vazduh? Pa pre svega zagađivači vazduha su gasovi koji se stvaraju sagorevanjem organskih materijala koje se koriste kao goriva, sagorevanjem drveta, uglja, nafte, nastaju ugljen dioksid ili ugljenik 4 oksid i nastaje ugljen monoksid koji je otrovan gas. Dobro znamo da povećavanjem koncentracije ugljen dioksida u vazduhu dolazi do globalnog zagrevanja, znači povećava se temperatura, a znamo šta i koje su sve posljedice globalnog zagrevanja. Dalje, u vazduhu se vrlo često mogu naći i sumpor 4 oksid, sumpor dioksid, sumpor 6 oksid, koji još zovemo sumpor 3 oksid. Odakle oni u vazduhu? Pa sumpor se nalazi u gorivima, naročito u uglju koji nije dobrog kvaliteta. Sagorevanjem uglja sagoreva i sumpor, a i stvara gasove koji su vrlo štetni za zdravlje, naročito sumpor dioksid predstavlja opasnost za disajne organe. Ti oksidi spadaju u kisele okside, kada padaju kiše, rastvaraju se u vodi i na taj način nastaje sumporna kiselina koja spada u red jakih kiselina. Ona razara mermer, razara krečnjak od koga su napravljene zgrade i naravno mnogo loše utiče na biljke i samim tim i ostali živi svet, čoveka i životinje. U prirodi se, u vazduhu se isto stvaraju oksidi azota. Mi dobro znamo da je azot stalni sastojak vazduha. Električnim pražnjenjem se stvaraju oksidi, naročito su opasni kiseli oksidi, a to je azot trioksid i azot pentoksid. Njihovim rastvaranjem u vodi stvaraju se kiseline. Azotna kiselina isto spada u red jakih kiselina. Najopasniji zagađivači zemljišta su veštačka đubriva, pesticidi i druge hemijske supstance koje se koriste za zaštitu biljaka. To su najčešće supstance kojima je potrebno dugo vremena da se razgrade, dugo ostaju u zemljištu, biljke ih koriste za proces ishrane, preko korena i naravno preko biljaka životinje i ljudi ih koriste u ishrani. Zašto veštačka đubriva?
Pa dobro je poznato da se azot nalazi u vazduhu, ali da biljke ne mogu da koriste taj azot za proces ishrane, a azot je veoma važan biogeni element koji je biljkama neophodan u procesu ishrane. Biljke mogu da koriste azot samo preko korena, znači mogu da koriste samo iz zemlje. Naravno, ta količina koja se nalazi u zemlji nije dovoljna i zato se i koriste veštačka đubriva. Najčešće se koriste veštačka azotna đubriva i to nitrati. Nitrati se veoma dobro rastvaraju u vodi i znači posle obilnih kiša velike količine nitrata se spiraju iz zemljišta i dospevaju u vodu za piće i predstavljaju jednog od glavnih zagađivača vode. Njihov procenat se kontroliše i mnogo je važno napomenuti da voda za piće ne sme da sadrži više od 50 mg po decimetru kubnom nitrata. Šta još predstavlja opasnost za vodu za piće? Uopšte danas je poznato da je to veliki svetski problem da se obezbedi zdrava pijaća voda. Opasnost predstavljaju naravno i fabrike, industrijska postrojenja koja svoju otpad, znači otpadne materijale, direktno odlažu u vodu. Nažalost, vrlo često smo imali prilike da čujemo za velike ekološke katastrofe koje su recimo izazvane izlivanjem tankera nafte u more. Naravno, izlivanjem nafte dolazi do pomora biljnog i životinskog sveta, a samim tim naravno i veliki uticaj i značaj i za čoveka. Zatim otpadne vode koje se ulivaju isto tako predstavljaju veliku opasnost za biljke, životinje i naravno samog čoveka. Ne samo da utiču na pomor ribe i drugih živih bića u vodi, nego prljava zagađena voda odlazi naravno u zemljište, biljke je koriste u procesu ishrane i tako dospevaju i do čoveka. I zagađenost vode, vazduha i zemljišta je naravno usko povezana. Iz tih razloga danas se ukazuje se zapravo potreba za zaštitu životne okoline. Pre svega mi kao pojedinci imamo veliku obavezu jer naravno zdrav vazduh, zemljište i voda utiču pre svega na naše zdravlje, a to je ono što nam je najdragocenije. Zato se u posljednje vrijeme izdvojila jedna posebna grana hemije koja predstavlja hemiju životne sredine. Šta je zadatak hemije životne sredine? Zadatak je pre svega da proučava složene procese koje se dešavaju u prirodi. Ako ih bolje razumemo, onda ćemo znati na pravi način i da se zaštitimo. Dalje, da ispita uticaj novih supstanci na živi svet i da hemijskim analizama proizvede nove supstance koje će biti bezbednije za živa bića.